Je, ponavljam, igrali smo jako dobro i mislim da smo bili bolja momčad, pogotovo u drugom poluvremenu, imali smo svoje šanse i nismo uspjeli zabiti. To je to. Kvaliteta utakmice je bila dobra. Kvaliteta utakmice je bila dobra. Moram ipak reći ono što me na srcu, a to je, mislim da gospodin Vučemilović nije dobro sudio utakmicu. Dobili smo 6 kartona, utakmica nije uopće bila gruba i molio bih malo da se pogleda cijela snimka i da se obrati pozornost na sve ove sitne stvari koje je napravio. Što vi možda uložiti kakvu žalbu, prigovor? Vidjet ćemo sutra, nažalost u hrvatskom nogometu nema nikakve koristi od prigovora. Vi kad njima pišete, obično ne dobijete odgovor na te dopise, prema tome mislim da je to sve skupa besmisleno. Da, ali s druge strane, nakon ovako dobre utakmice možda potencirati suđenje, ipak bili su i vratari, imali dobre uloge, igrači su stvarno igrali. Utakmica je bila odlična, čestitam jednoj i drugoj momčadi na jednoj dobroj utakmici, ponavljam, ali nije normalno da u ovoj utakmici bude 6 kartona za Hajduka, nijedan za Dinamo ili jedan ovi zadnji. Sjećamo se da je, ne znam sad točno tko je napucao loptu poslije slučajnog zvižduka i zabio gol, bio je nekakav offside, nije dobio karton, naš igrač je dobio karton, ali više drugi put o tom.